Poštovani gledalci, dobrodošli u Diplomatik, emisiju koja se bavi diplomatskim i bilateralnim događanjima. Danas vas vodimo u Rumuniju. Zatim idemo do Resavske pećine, a na kraju posećujemo najveće italijansko ostrvo. Jedna od mlađih članica Evropske unije je Rumunija. Ova zemlja ima izuzetno bogatu tradiciju i kulturu. Danas vas upoznajemo sa njom. Trački narodi Geti i Dačani živjeli su od davnina na teritoriji današnje Rumunije. Kao mnogobrojniji, Dačani su asimilirali Gete. Oko 300. godine pre nove ere, ovaj tada već jedan narod počinje da formira plemenske saveze zarad odbrane svoje teritorije od drugih plemena koja su pretila dolaskom iza Urala. Oko 100. godine nove ere Rimsko carstvo je bilo u ekspanziji, tako da je 106. godine i dačka teritorija došla na red za osvajanje. Car Trajan je poslao rimske trupe u Dačiju i pokorio je. Dački kralj Decebal, ne mogavši da podnese sramotu zbog poraza u bici, oduzima sam sebi život, tako da Rimljani na teritoriji Dačije ostaju narednih 270 godina. Rimljani su na ovoj teritoriji ostavili jak trag u kulturi i jeziku, tako da su tadašnji Dačani, a današnji Rumuni, svrstani u romanske narode. Često se kaže da su Rumuni romanizovani Dačani, no kako bilo da bilo, Rumuni su danas ponosni na svoja romanska obeležja, kao što su i Italijani ponosni na vezu sa nekadašnjim provincijama Velikog Rimskog carstva. Zanimljivo je reći da su kroz ove krajeve u 7. veku nove ere prošli Sloveni, pa u rumunskom jeziku ima i dosta slavizama. U tradicionalnoj podeli Rumunija je bila sastavljena iz 7 država koje su ponaosob imale burnu istoriju, a to su Banat, Krišana, Maramureš, Moldavija, Transilvanija, Vlaška i Dobruđa. Od 9. veka, kada je formirana rumunska nacija, Transilvanija je sve do 1918. godine egzistirala kao zasebna država, osnovana od strane Mađara, kojih i danas ima u velikom broju u ovoj oblasti. Pokušaji ujedinjenja triju ključnih oblasti današnje Rumunije bili su brojni, no prvo zvanično ujedinjenje Vlaške, Moldavije i Transilvanije desilo se 1600. godine. Ovaj savez se vrlo brzo raspada zbog odustajanja Transilvanije od ujedinjenja. Novi pokušaj, koji je rezultirao ujedinjenjem Moldavije i Vlaške, desio se 1854. godine. Ubrzo Rumuni shvataju da će ujedinjeni opstati samo ukoliko dovedu neutralnog vladara na čelo države, tako da referendumom izglasavaju da se iz Nemačke dovede član ugledne porodice Hohenzollern-Sigmaringen i kruniše kao prvi rumunski kralj. Kralj Karol I i kraljica Elizabeta, inače nemačka princeza, vladali su od 1866. godine do 1914. godine, kada na vlast dolazi njegov sinovac, Ferdinand, oženjen britanskom princezom Marijom. U vreme njihove vladavine i Transilvanija ulazi u sastav Nove Rumunije, tako da zemlja poprima fizionomiju koja se zadržava do danas. Rumunija je danas 7. zemlja po veličini u Evropi i zauzima površinu od oko 200.000 km². U njoj živi oko 23 miliona stanovnika i sastavljena je iz 41 okruga koji imaju svoje glavne gradove. Grad Temišvar se u dokumentima prvi put spominje 1212. godine. U 14. veku privremeno je prestojni grad mađarskog kralja Karolja Anžujskog. U 15. veku postaje moćno utvrđenje i velika prepreka Otomanskoj imperiji u njenom nadiranju ka centralnoj Evropi. Tvrđavu su Turci osvojili 1552. godine, a nakon njihovog povlačenja ona postaje posed Habsburgovaca. U periodu austrijske vladavine grad dobija fizionomiju srednjoevropskog grada i epitet Mali Beč. Temišvar se ubraja u prve gradove sveta u kojima je uveden tramvajski saobraćaj i među prve gradove Evrope sa električnim osvetljenjem. U sastav Rumunije Temišvar ulazi po završetku Prvog svetskog rata 1919. godine. 1989. godine Temišvar postaje centar medijske pažnje sveta.
Trg opere, koji upravo vidite, tada menja ime u Trg pobede, jer je baš na tom mestu započeta revolucija protiv diktatorske vlade porodice Čaušesku. Lepih mesta u Srbiji za produženi vikend imamo na pretek. Jedno od njih je i Resavska pećina. Zato smo je za vas i posetili. Veliki broj pećina Srbije je zbog lepote prirodnih pojava i pećinskog nakita interesantan kako domaćim, tako i inostranim turistima. Najveća koncentracija pećina je u istočnoj Srbiji, a za turističke posete uređeno ih je 7. Resavska pećina se nalazi u istočnoj Srbiji na području Gornje Resave, 20 km od Despotovca. Smeštena je u Krečnjačkom brdu Babina Glava na obodu Kraškog polja Divljakovca. Nalazi se na nadmorskoj visini od 485 metara i ubraja se u red najstarijih pećina u našoj zemlji. Njeno stvaranje je počelo pre velikog ledenog doba hemijskim i mehaničkim radom reke Ponornice u krečnjačkoj geološkoj podlozi. Drage moje dame, ukoliko rešite da dođete i posetite Resavsku pećinu, štikle nikako nisu rešenje za obilazak, iz prostog razloga jer je dole klizavo. Ipak, bolja varijanta je da ponesete patike sa sobom. A evo još jednog korisnog saveta. Ukoliko rešite da dođete u Resavsku pećinu, morate poneti nešto toplije sa sobom, jer je tokom godine u Resavskoj pećini temperatura 7 stepeni. Prilikom prolaska kroz pećinu, posetioci se kreću spiralnom betonskom stazom. Staza prolazi kroz različite dvorane na dva nivoa, što čini donju i gornju galeriju. Evo, pre nego što krenemo u razgledanje, ja ću vam reći par informacija o Resavskoj pećini. Otkrivena je sasvim slučajno 1962. godine. Otkrili su je planinari iz Despotovca i Svilajnca na čelu sa Ratkom Miloradovićem. Krajem 62. godine speleološka istraživanja vršili su speleolozi iz Beograda i Novog Sada na čelu sa doktorom Jovanom Petrovićem. Ispitivanje i uređivanje trajalo je 10 godina, tako da je za posetioce otvorena 22. aprila 1972. godine. Ukupna ispitana dužina je 4,5 km, a staza kojom se posetioci kreću je 800 metara. Nadmorska visina od ulazne kapi je 485 metara, mi silazimo na 405, odnosno 80 metara ispod zemlje. Temperatura je konstantna, iznosi plus 7 stepeni, vlažnost vazduha se kreće od 86 do 100%, što zavisi od atmosferskih padavina. Od biljnog sveta ima mahovine i lišaj, a od životinskog slepi miševi. Pećinski nakit, stalaktiti, stalagmiti i pećinski stubovi stari su oko 45 miliona godina. Stalaktiti koji se formiraju od tavanice ka podu, stalagmiti od poda ka tavanici. Spajanjem stalaktita i stalagmita nastaje pećinski stub. Za razgledanje pećina je otvorena u dva nivoa, gornja i donja galerija. U gornjoj imaju 4 dvorane,
Prva je odmah ispred vas i naziva se Dvorana sraslih stubova ili kolonada. Polukružno dolazimo do druge, Dvorana košnica. Vidjet ćete sa vaše leve strane tri stalagmita koje podsjećaju na košnice ili prvobitne trnke. Nakon košnica dolazimo do jednog suvog kanjona. To je najsuvlji deo pećine zato što nisu česte prokapne vode i zato ima slabo formiranog nakita. Sa vaše desne strane vidjet ćete ponor sa slijepim kanalom ispitan svega 30 metara i nije otvoren za posetioce. Nakon kanjona dolazimo do treće dvorane, Dvorana predvorija istorije, gdje ćemo zastati radi daljeg objašnjenja. Kako stručnjaci kažu, pećinskom nakitu je potrebno oko 1000 godina da bi se uvećao za samo 1 kubni santimetar. Nakit nastaje rastvaranjem kalcijum karbonata, a boja mu zavisi od minerala kroz koji je voda prošla. U Resavskoj pećini nakit se pojavljuje u tri boje, crvenoj od oksida gvožđa, beloj od kristalnog kalcijuma i žutoj od primesa gline. I u nas u trećoj dvorani, Dvorana predvorija istorije. U njoj su tokom uređivanja pronađeni ostaci pračoveka, oruđe čime se on služio, vrh kamenog koplja, kamena sekira, a pronađena je i lobanja polarne lisice koju je nekad nanelo Panonsko more. Normalno, taj preistorijski čovjek nije živeo u ovom delu, već gore na ulazu, ali reka Ponornica tokom svog poniranja nanela ostatke ovdje i tako dobila ime predvorije istorije. Ovaj kraći veštački tunel nije postojao za vrijeme ispitivanja, već su speleolozi kroz onaj mali otvor prošli, gdje je inače bio i prvi spust u pećini, a vi ćete sa vaše leve strane, kad budemo izašli iz tunela, vidjeti tri gvozdena klina gdje su se speleolozi spustili. Najposjećenije turističko ostrvo Italije je Sicilija. Mogu da se kladim da ste barem jedanput u životu poželjeli da posjetite Siciliju. Mi vas barem slikom vodimo do nje. Hey.
1946. godine Sicilija je u sklopu Talijanske republike dobila status autonomne pokrajine. Glavni grad Sicilije je Palermo, sa oko 690.000 stanovnika. Ostali važniji gradovi su Katanija, Messina, Trapani i Raguza. Ostrvo se sastoji od 9 provincija, delom nazvanih po imenima većih gradova. Ostrvo Sicilija zauzima površinu od 25.709 km2, a na njemu živi oko 5 miliona stanovnika. Ispred severne obale Sicilije nalaze se Eolska ostrva, poznatija kao Lipari. Oko zapadnog vrha Sicilije smeštena su Egatska ostrva, dok se između južne obale i Tunisa nalaze Pelagijska ostrva. Na Siciliji vlada mediteranska klima koju karakterišu topla proleće i jeseni, vrela leta i blage zime. Regionalno odstupanje u klimi su veoma izražena. Novembar je, na primjer, najkišovitiji mjesec u godini. Leti se temperatura može popeti i do 40. podiljka, zahvaljujući vrelom pustinskom vetru. Uprkos toploti, na Siciliji su mogući i zimski sportovi, pre svega na vulkanu Etna. Glavne privredne grane Sicilije su poljoprivreda, odnosno uzgoj pšenice, kukuruza, maslina, vinove loze i agruma, i turizam. Starosedeoce Sicilije činile su tri grupe starih italijanskih plemena, a istorija ovog ostrva datira čak iz perioda 8000 godina pre Hrista. Gotovo svo stanovništvo Sicilije pripada rimokatoličkoj veri. Zanimljivo je i da oko 2 miliona Sicilijanaca živi u inostranstvu, pre svega u Sjedinjenim američkim državama. Najkarakterističnije za ovaj deo Italije jeste i sicilijanska kuhinja. Od starog Rima Sicilijanci su naslijedili poštovanje prema kuhinji i dobrom vinu. Italijani Siciliju često nazivaju i kuhinjom bogova. Kroz nacionalna jela Sicilije može se ogledati uticaj mnogih naroda koji su posjećivali i osvajali ovo ostrvo. Grci su, na primjer, svoj trag prema legendi ostavili putem Dionisa, koji je stanovnike regiona naučio kako da uzgajaju vinovu lozu. Arapi su pak doneli kajsije, dinje, šećer, šafran i biber. Normalni su naučili domaći živalj da pripremaju jela od mesa. Sicilija čak ima i svoju zastavu, priznatu od januara 2002. godine. Ova zastava osmišljena je još davne 1282. godine, dijagonalno je podeljena na žuti i crveni deo sa trinakrija simbolom u centru. Trinakrija predstavlja tri tačke i verovatno je solarni simbol. Ove tri tačke su naravno mesto na ostrvu i povezuje ih glava meduze.
Sicilija je poznata i kao mediteranski region umetnosti. Mnogi pesnici i pisci rođeni su na Siciliji, a prva znanja su tokom 13. veka sticali u poznatoj sicilijanskoj umetničkoj školi. U ovoj školi postavljeni su standardi italijanske poezije. Najpoznatiji među najpoznatijima su bili Luigi Pirandello, Giovanni Verga i Salvatore Quasimodo. Sicilija je takođe dom dvema vrstama ručne radinosti koje su u prvom trenutku sa sobom doneli Normani. To su duborez i lutkarska pozorišta. Ove marionete su takođe ručno izrađene od drveta. Muzika je naravno važan deo kulture i tradicije na Siciliji. Vrlo je poznat narodni ples Tarantela koji se izvodi u varijantama troosminskog i šestoosminskog takta. Mani su poni, quando su rine sciudi, su comulizzi panguli, amaro sapo così. Prima per me ma spuso, pare a zuccare meri, mannaia chi due giorni, chi posa me mogliere. Poštovani gledaoci, bilo ovo još jedno izdanje, letnje izdanje, emisije Diplomatike. Nadam se da ćete i naredne nedelje biti sa nama i da ćete svet posmatrati očima diplomata i bilateralnih predstavnika. Do tada, doviđenja.